Online testiranje 12.300 građana koji su se prijavili na konkurs Kancelarije za IT i e-upravu za prekvalifikaciju u IT sektoru počeo je u petak 8. i trajaće do nedelje 17. decembra. Kandidati koji ostvare najbolje rezultate u rešavanju upitnika i zadataka za utvrđivanje profesionalne sposobnosti i interesovanja, tipova ličnosti i poznavanja engleskog jezika, dobit će priliku da pohađaju program prekvalifikacije i steknu znanje u nivou programera početnika. U ovoj fazi želimo da utvrdimo sklonost i sposobnost kandidata da se uspešno bave informacionim tehnologijama, kaže Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za IT i e-upravu, i dodaje da se na konkursi ovoga puta javio rekordan broj kandidata najrazličitijih profila. Fakultet je, kako navodi Jovanović, završilo 52% prijavljenih, dok je 42% završilo srednju školu. Čak 61% njih je nezaposleno, a prosečna starost kandidata je 33 godine. Proces selekcije biće završen do kraja godine. Najbolji među njima dobiće priliku da tokom obuke, koja će biti organizovana širom Srbije, savladaju neke od najpopularnijih programskih jezika. Programi će trajati između 3 i 6 meseci, istakao je Jovanović. Program prekvalifikacija pokrenut je radi smanjenja nezaposlenosti i obezbeđivanja kadrova za IT sektor. Kreiran je na osnovu istraživanja koje je pokazalo da u narednih godinu dana 118 IT kompanije u Srbiji planira da zaposli 1000 programera početnika.